1. marta počela je prijava poslodavaca za isplatu polovine minimalca. Prvu od tri zaposleni u mikromalim, srednjim i velikim preduzećima primili su 8. aprila. Skoro 1,5 miliona zaposlenih 3 meseca će dobijati po 50% minimalne zarade. Također, jedan pun minimalac namenjen je za najugroženije, sektor turizma, ugostiteljstvo, rent-a-car agencije i turističke vodiče. Trećim paketom mera podrške predviđena je i pomoć autoprevoznicima od 600 eura po autobusu, kao i pomoć hotelijerima. Od 28. aprila počeće i prijava za isplatu 60 eura svim punoletnim građanima po 30 eura u maju i novembru u okviru trećeg paketa pomoći države, privredi i građanima. Punoletni građani moći će da se prijavljuju za uplatu novčane pomoći u periodu od 28. aprila do 15. maja i to elektronski preko portala e-uprave za Trezor ili telefonskim putem preko kontakt centra. Korisnici penzija, primaoci novčane socijalne pomoći i lica u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija neće morati da se prijavljuju, već će se njima pomoć uplatiti bez podnošenja prijave. Penzioneri će u septembru dobiti dodatnih 50 eura, što je uz pomoć od 60 namenjeno svim punoletnim građanima ukupno 110 eura.